رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدوم
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر ولله الحمد. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu Dželešanuhu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda alejhi selam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve njegove sljedbenike. Neka uzvišeni bude zadovoljan nama ovdje okupljenima i primi naša dobra djela kako ih prima od svojih najboljih robova. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobrodošli na svečano otvorenje džamije Teuba u Gornjim Čaklovićima, koje smo započeli na najljepši način učeći Allahove riječi. Kur'anske ajete proučio nam je Dženan Efendija Sinanović, kome se posebno zahvaljujemo. Zahvaljujemo se svima vama na vašoj namjeri i spremnosti da danas budete sa nama i da uvećate radost naših srca i domova. U ovom naselju ranije nije bilo džamije, odatle proističe ovolika radost i ushićenje njenih džematrija. Sa svim svojim pratećim sadržajima, šadrvanima, parkingom, sportskim poligonom, dječjom igraonicom, voćnjakom, bosanskom sobom, dodatno je uljepšala i obogatila ova naša brda i prelijepe krajolike. Ova džamija će, kao što je i njena uloga s Božjom pomoći, odgajati buduće generacije i povezivati ih oko istinskih vrijednosti. Molimo Allaha Dželešanuhu da konačnu nagradu i zadovoljstvo za svoja djela osjetimo u lijepom džennetu. Poštovana braćo i sestre, još jedan put želim istaći neizmjernu vrijednost današnjeg skupa za naš džemat. Posebno smo radosni zbog prisustva poštovanih alima i zvaničnika naše islamske zajednice. Mahsus selame i riječi tople dobrodošlice u ime svih džematlija upućujemo uvaženom izaslaniku Reisul Uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, muftiji banjalučkom, doktor Osman Efendiji Kozliću. Izaslaniku muftije Tuzlanskog, njegovom pomoćniku, cijenjenom doktor Sead Efendiji Seljupcu, poštovanom glavnom imamu Hafizu Ahmed Efendiji Huskanoviću, uvaženom predsjedniku izvršnog odbora Medžlisa Hasan Efendiji Spahiću, savjetniku Reisul Uleme i dugogodišnjem glavnom tuzlanskom imamu profesoru doktoru Amir Efendiji Kariću, direktoru medija centra islamske zajednice Amiru Sakiću, pomoćniku direktora Behram Begove medrese doktoru Mensur Efendiji Husiću, predstavniku grada Tuzli gospodinu Mirnesu Ajanoviću, kolegama imamima, muderisima naših fakulteta i medresa, kao i našim današnjim domaćinima. Također, posebno selamimo naše cijenjene vakife, sabornike, članove izvršnog odbora Međlisa, kao i uvažene predstavnike društvenog, kulturnog i političkog života. Selamimo i članove Hora Međlisa islamske zajednice Tuzla, Gazi Turalibeg, koji će učenjem Kur'ana i Ilahija dodatno uljepšati i obogatiti ovaj naš program. Na početku ove svečanosti obratit će nam se imam ove prelijepe džamije, Jasmin Efendija Nedimović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإمي الله ملوستي بوغ سامي لسنوغ خوالا الله جل شانه نسويم نيغوين بلغداتي ما كوي ما ناس سواكود نيمنو أباسيبا a njegovom blagodati se dobra djela upotpunjavaju. Salavat i selam šaljemo Allahovom poslaniku i miljeniku Muhammedu alejhi salatu vesselam, njegovoj časnoj porodici, njegovim vrlim ashabima i sljedbenicima do sudnjeg dana. Poštovana braćo i sestre, kao imam ove džamije,
u svoje lično ime, u ime džematskog odbora i svih njenih džematlija, dozvolite mi da sa još jednom posebnim selamima i riječima dobrodošlice uputim našoj ulemi i zaslaniku Rejsul Ulema dr. Osman Efendiji Kozliću, muftiji Banja Lučkom, pomoćniku muftije Tuzlanskog, njegovog današnjeg izaslanika, dr. Saad Efendiju Seljupcu, glavnom imamu Hafiz Ahmed Efendi Huskanoviću, predsjedniku Medlisa Hasan Efendi Spahiću, savjetniku Rejsul Uleme, profesoru doktoru Amir Efendi Kariću. Selamim također predstavnike društvenog, kulturnog i političkog života. Posebne selame upućujem cijenjenim kolegama imamima, našim dragim vakifima, gostima i svima vama, draga braćo i sestre. Dozvolite mi da vas ukratko upoznam sa historijatom ovog mjesta i ove džamije. Naselje Gornji Čaklovići nalazi se s obje strane magistralnog puta Tuzla-Kalesija i u narodu je poznato kao naselje iznad tunela. U Gornjim Čaklovićima je do agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu živjelo dominantno stanovništvo srpske nacionalnosti. U vrijeme i nakon agresije etnička i konfesionalna struktura stanovništva se u potpunosti izmijenila. Danas Gornje Čakloviće nastanjuju Bošnjaci, u najvećoj mjeri prognanici iz Podrinja. Zbog vjerskih potreba mještana, kao i zbog udaljenosti od džamija u Simin Hanu i Donjim Čaklovićima, mještani su donijeli odluku da izgrade džamiju. Na taj način je izgrađena prva džamija u navedenom naselju, kojoj gravitira preko 200 domaćinstava. Prema organizacionom ustrojstvu Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, džamija Teuba pripada džematu Simin Han. Inicijator i najveći aktivista gradnje džamije je mještanin Arif Oruč. Gradnja džamije početa je 15. oktobra 2012. godine na Vakufskoj parceli površine oko 2 dunuma. Braća Enver i Nedžad Durmić, rodom iz Vlasenice, namjenski su kupili zemljište, a zatim ga uvakufili za gradnju džamije. Radovi na džamiji trajali su nepunu godinu dana. Pored priloga mještana i mnogi drugi su pružili veliku pomoć pri izgradnju džamije, kao što su Faruk Balijagić, Admir Kadrić, Amir Mehić, Dževad Ahmetović, Elmedin Avdibašić, Omer Delalić, Hajrudin Sakić, Samir Imamović, Mirnes Ajanović i drugi. Novčanu pomoć za izgradnju džamije pružila je i humanitarna organizacija Human Appel International iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, kao vakuf plemenite dobročiniteljke Merijem Sejf Isa Ešamisi. Građevinski odbor džamije verifikovan je 25.9.2012. godine u sastavu Arif Oruč, predsjednik, Admir Kadrić, blagajnik, Ferid Atanović, član, Ohro Muminović, član, Fahrudin Dedić, član, Jalem Efendija Alić, član.
Prva džuma namaz obavljena je 5. jula 2013. godine, a predvodio ju je Hafiz Ahmed Efendija Huskanović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. A mujezin je bio Admir Kadrić. Ovim ibadetom džamija je radno otvorena. Do današnjeg dana završena je i druga faza izgradnje džamije i uređenja džamijskog kompleksa, što podrazumijeva zasadu voćnjaka, izgradnju sportskog poligona, 4 šadrvana, mini kuhinje, parking prostora, dječije igraonice. Džamijski odbor verifikovan je 30.12.2014. godine u sastavu Jasmin Efendija Nedimović, imam džamije, član po položaju, Arif Oruč, član, Islam Salihović, član, Admir Kadrić, član, Esad Halilović, član. Na prvoj konstituirajućoj sjednici za predsjednika džemaskog odbora džamije Teuba u Gornjim Čaklovićima izabran je Arif Oruč. Prvi postavljeni i aktuelni imam džamije je moja malenkost Jasmin Efendija Nedimović. Draga braćo i sestre, hvala vam svima što ste danas tu sa nama da podijelimo zajednički radost i ove svečane trenutke. Dobro nam došli i eselamu alejkum. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Levh-i mahfuz stvoriti i halove odredi, kad bi mogli znati mi ispod pera šta sakri. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. A cennete olsam ti evliyama otvori, kafir sve ih izgubi, radujte se mu'mini. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. İz zindana sedam ti za kafire sagradi, tamo vrate ne idi, od greha se okreni. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Lice mi je ko duvar, a u srcu gori žar, da nas spasi gospodar, Yunus Cemal govori. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Kerim Allah, Rahim Allah, Aman Allah, illallah. Zahvaljujemo se Jasmin Efendiji na toploj dobrodošlici i zanimljivim informacijama koje je podijelio sa nama. Kao izaslanik gradonačelnika našega grada, u ovoj svečanoj prilici obratit će nam se gospodin Mirne Sajanović. Esselamu aleykum. Poštovana ulemo, poštovani predstavnici Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dragi sugrađani, dragi gosti, pripala mi je čast da u ime grada Tuzle
u ime gradonačelnika grada Tuzle Jasmina Imamovića i gradskog vijeća pozdravim vas u ime današnjeg svečanog otvaranja džamije. Ovo je još jedan biser multikulturalnosti Tuzle i Bosne i Hercegovine, a ono što je posebno i što treba istaći i za ovu džamiju jeste da u današnje vrijeme kada u džematima si nastojimo da okupimo što više nas, da idemo u džamije, evidentno je da ljudi odlaze. Mladi koji trebaju nastaviti sve ono što su radili naši djedovi i očevi, napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Teško je zadržati danas u džematima prisustvo većeg broja ljudi u džamiji. Za ovu džamiju je evidentno da je drugačije. Ovdje ne samo da dolaze i da su prisutni redovno džematlije, nego ovu džamiju dolaze iz svih mjesnih zajednica Tuzle, iz drugih opština, drugih gradova Bosne i Hercegovine, kako bi se družili. Ovdje ne samo da imamo vjerski centar i koji radi na način, kao što sam rekao, da dolazimo svi, vrlo rado se vraćamo. Ovdje imamo i kompletan društveni centar, kulturološki, sportski centar. Evo imamo i igraonicu, obrazovni centar. Ovdje se gotovo svakodnevno obrazuju mladi kakvi da budu dobri, da se sklone od zla. Brojni su u okviru ovog centra, društveno-sportskog, rekreacionog, a najvažnije islamskog, naučili kako da budu dobri ljudi, kako da se sklone od svih zala i poriva koji su danas aktuelni, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u cijelom svijetu. Imao sam zadovoljstvo da budem tu od početka, kada je bila ledina, kada je Arif Oruč predložio ideju i dao sve od sebe, i evo, i danas smo tu, zahvaljujući svim onima koji je okupio oko sebe da bi ova džamija mogla biti svečano otvorena. Ovih 5 godina rada džamije na tunelu možda simbolizira, nama svima poznato, da ulazak u tunel je ulazak u mrak. I svi čekamo to svjetlo iz tunela u svakom smislu, društvenom, političkom, kulturnom, nacionalnom, multinacionalnom, na kraju vjerskom. Ovdje imamo džamiju iznad svega toga, džamiju na tunelu. U ime gradonačelnika grada Tuzle, koji je izrazio žaljenje što nije mogao danas doći, ali danas sam tu u njegovo ime, svih nas iz gradskog vijeća, svih građana, dakle, Tuzle, ja vam se zahvaljujem što ste došli. Pozdravljam svečano otvaranje džamije, koja će evidentno biti historijsko, kulturno, nacionalno, multinacionalno i vjersko nasljeđe budućnosti Bosne i Hercegovine. Esselamu alejkum. Zahvaljujemo se gospodinu Ajanoviću. U ovoj prilici još jedan put želimo istaći osobu koja je dala nemjerljiv doprinos u izgradnji ove džamije. Kao što smo čuli, bio je inicijator njezine izgradnje, predsjednik građevinskog i džamijskog odbora. On je simbol istrajnosti izgradnje ove džamije, naš vrijedni džematlija Hadži Arif Oruč, kojem se posebno zahvaljujemo i molimo Allaha Dželešanuhu da ga obilno nagradi. Dragi vjernici, mi danas ovdje u ovom prelijepom naselju, kao i u drugim lijepim bosanskim selima i gradovima, svjedočimo da su Bošnjaci narod koji voli i gradi džamije. Džamije su nama uputa i orijentiri. Munare su simbol naše uspravnosti, a kandili na njima su znak da je naša vjera, vjera svjetla. Kada ih pravimo, mi se njima ponosimo i hvalimo. Mi ih brižno čuvamo, održavamo, čistimo i mirišemo. Džamije su nama bereket. Mi vjerujemo da sve što čuje ezan izgleda drugačije i pitomije. Cvijeće i behar ljepše mirišu. Vode su pitkije, prijatnije i slađe. Plodovi beričetniji i ukusniji.
pa i zrak je drugačiji, mekši i prijatniji, a ljudi bez ikakve sumnje milostiviji i blagodarniji. Naša radost je danas neizmjerna, jer još jedna džamija krasi naš grad, naša brda i doline, ali i ostaje trajan svjedok naše vjere i odanosti našem uzvišenom stvoritelju. Međlis islamske zajednice Tuzla s nama je dijelio sve poteškoće na koje smo nailazili i pružio nemjerljivu podršku u izgradnji ove džamije. Pozivamo glavnog imama Međlisa, Hafiza Ahmed Efendiju Huskanovića, da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه Draga braćo, poštovane sestre, uvaženi džematlije, ulemo, predstavnici islamske zajednice danas službeno ovdje, imami, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Evo, dočekali smo dan da poslije radnog otvaranja koje je bilo, evo, kao što je spomenuto prije 5 godina, ovu džamiju, ovaj kompleks, sinoć smo kazali da možemo je nazvati mini islamski centar, svečano otvorimo ako Bog da. Hvala vam što ste došli, dan je dosta topao, vruće je. Ali evo, zahvaljujem doista organizatorima, organizacionom odboru koji su se potrudili da ovako lijepo, dobro organiziraju ovaj današnji događaj. Drago mi je što su sa nama danas i muftija Osman Efendija i dr. Sead Efendija i zaslanici Reis Uleme i našega uvaženog muftije, dr. Amir Efendija, jedan od ljudi iz Tuzle koji je sigurno jako puno doprinosio i doprinio, pa i dan danas možemo kazati islamskoj zajednici, ali i društvu našemu. I ovdje su također vrijedni naši ljudi koji i u Sarajevu jako puno radi, evo oskora, kao što je doktor Amir Sakić, doktor Mensur Husić, pomoćnik direktora, član izvršnog odbora. Naravno, ja ovdje danas govorim, ali ima puno ljudi zaslužniji i iz Međlisa, to su prije svega naš predsjednik Hasan Efendija Spahić i magistar Medin Efendija Avdibašić, koji su u saradnji, dakle, sa ovim građevinskim odborom, a čuli smo koji su to ljudi bili, ponajprije evo i sa predsjednikom građevinskog odbora Hadžijom našim Arifom, radili, zalagali se i evo danas, alhamdulillah, ovo što mi vidimo i uradili. Jasmin Efendija Nedimović, imam ove džamije, je evo prije 5 godina startovao ovdje i počeo raditi. Opravdao jedno naše povjerenje koje smo imali u njega i od njega, ako Bog da, očekujemo u budućnosti još i više. Ovdje je evo za ovih 5 godina urađeno jako puno dobroga i jako puno lijepih događaja i lijepih stvari je urađeno. Drago mi je to što je sa nama, naravno, izaslanik gradonačelnika. On je jedan od ljudi koji je, znam to, puno pomogao i da grad učestvuje ovdje sa svojim sredstvima, infrastrukturom, da uradi. Dakle, naš Mirne Sajanović, hvala mu. Ovi cijenjeni vakifi, evo spomenuti su, dakle, najveći od njih, kao što je Arif reče, i kazao nam je to je Hadžija Amir Mehić. On je i uložio, ali i dosta uložio svoj autoritet i prijateljstvo sa ljudima drugim koji su ovdje jako puno pomogli da se uradi tog posla dosta. Ovo je jedan od dobrih kompleksa koje imamo mi u Međlisu islamske zajednice Tuzla. Njegov položaj je evo specifičan na jednom lijepom mjestu. Ja sam mislio da je ovdje kraj Međlisa Tuzla, međutim rekoše mi
Meržlis Tuzla je tamo dokle je tabla da je grad Tuzla, tako da dakle i poslije tunela prema Kalesiji obuhvata taj dio, ali svakako i poslije toga naše džematlije koji pripadaju Meržlisu Kalesija navraćaju, dolaze ovdje, blizu im je ovdje i doista eto druže se i obavljaju ove vjerske obaveze koje zajedno svi obavljamo. Zahvaljujem imamima, našim vrijednim, koji su sinoć bili u velikom broju, također i danas. Kazao sam sinoć da jedan određen veliki veći broj njih je u stvari i na nekakvim malo pauzama i vrijeme je ovo malo da se insan i odmori od svakodnevnih obaveza, ali oni su danas evo došli da budu zajedno sa svima nama. Zahvaljujem ovom našem horu Gazitur Alibek, naravno Esmir Efendi Hasanoviću koji je moderator i bio sinoć na Mevludu i večeri Kur'ana, ali i evo danas koji ovako lijepo vodi ovaj naš program. Da Allah dadne, braću i sestre, da još puno doživimo, ako Bog da, lijepi stvari ovdje u ovom džematu, ali i svakako na prostoru cijeloga našeg Meržlisa. Neka znate da mi doista sve što radimo pokušavamo da bude na radost i vašu i našu, ali evo vašim dolascima i praćenjem naše aktivnosti vi to svakako uljepšavate i to nam je jedna poruka da ako Bog da ustrajemo. Ovo su domaćini ljudi i zato budite slobodni obratiti se za sve danas što god vam treba da vam ovo otvorenje džamije ovdje u Gornjim Čaklovićima Teube džamije bude i ostane u lijepom sjećanju. Hvala vam svima, selam alejkum. O moj Bože veliki, Gospodaru jedini, samo Tebe molimo i udar Tu zovemo. Samo Tebe molimo i udar Tu zovemo. Oprosti nam, ja Rabbi, Ti si Allah jedini. Duše naše očisti, ja Rahmanu, ja Rahim. Duše naše očisti, ja Rahmanu, ja Rahim. Magfiret mi molimo, samo Tebe zovemo. Oprosti što zgriješimo, Tebi teubu činimo. Oprosti što zgriješimo, Tebi teubu činimo. Oprosti nam, ja Rabbi, Ti si Allah jedini. Duše naše očisti, ja Rahmanu, ja Rahim. Duše naše očisti, ja Rahmanu, ja Rahim. O Allahu najveći, od aška ću umrijeti, havdom žeđu taziti, jer sam rob tvoj ponizni. Od grijeha pobjeći, u hlad tvoje milosti. Oprosti nam, ja Rabbi, Ti si Allah jedini. Duše naše očisti, ja Rahmanu, ja Rahim.
bahşişti ya Rahmanu ya Rahim. Zahvaljujemo se našem glavnom imamu na lijepim riječima. Molimo Allaha Dželešanuhu da ga nagradi. Čini nam posebno zadovoljstvo što je u ovoj svečanoj prilici sa nama pomoćnik muftije Tuzlanskog, dr. Saad Efendija Seljubac, koji je danas i njegov izaslanik. Pozivamo uvaženog dr. Saad Efendiju da održi svoju besjedu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Poštovani muftija, glavni imam, predsjednik Međlisa, kolege imami, predstavnici društvenog, političkog života lokalnog i drugih nivoa, predstavnici institucija ili ustanova islamske zajednice, braćo, sestre, selamu alejkum. Od mene i od našeg uvaženog muftije Tuzlanskog Vahid Efendije, koji je danas na putu, ali evo prenosim maksus selam i od njega. U ovom prethodnom dijelu ovog našeg današnjeg mubarek druženja imali smo priliku na početku kroz kuranske ajete koje su prelijepo provučeni čuti poruku da ovakve čiste kuće, mubarek mjesta, mjesta gdje, koja nas okupljaju kao što su džamije, održavaju oni koji imaju jak motiv da to rade, a to je njihova duboka, čvrsta, iskrena vjera u Allaha Dželešanu. Također, prije nepunu minutu imali ste priliku da na završetku ove prelijepe ilahije također čujete jednu od najjačih, najvećih funkcija džamije, a to je prečišćavanje duše. Činili smo to i na početku ovog mog današnjeg, kako je to nazvano, obraćanja, besjede, iako je današnji glavni govornik muftija Tuzlanski, uvaženi muftija Banja Lovučki, dakle naš brat muftija Kozlić. Zato ja neću biti dug, ali negdje na početku proučio sam dovu kojoj sam zamolio Allah Dželešanuhu da našoj duši daruje takvaluk i da je prečisti, jer on to najbolje čini. On je gospodar naše duše. Čuli smo također da je ova džamija nazvana imenom Teoba, što je također vrlo, vrlo znakovito, jako duboka poruka o tome čemu i džamija i sve ono što je oko nje treba između ostalog da služi. Ja sam danas odlučio da s vama podijelim vrlo kratko sadržaj nekoliko ajeta iz istoimene sure At-Taube, koji govore o još jednom segmentu, odnosno o nečemu što je, ako je malo prije spomenuti ajet govorio o tome ko održava džamije, ko ih posjećuje, ko ih čini živima i održava njihov život, ovi ajeti, njih nekoliko, 3, 4 od 107. do 110. ajeta sure At-Taube, govore o tome šta je na početku, šta je osnovni motiv, šta je temelj izgradnje ovakvih objekata i, evo ako hoćete, čitavog kompleksa. Da mešidun usise ale takva min evveli jeumin e hakuan takume fih.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين صدق الله العظيم. Džamija koja je od početka, od samog početka, u svoje temelje ugradila takva, takvaluk, iskrenu pobožnost, bogobojaznost, duboku svijest da Allah dragi jeste tu uvijek, uvijek s nama. I onda kad mi toga nismo dovoljno svjesni, i onda kad smo toga duboko svjesni, on je uvijek tu. Ta naša svijest zove se takvaluk. Iz te svijesti proističe naša duboka pobožnost i naravno građenje moralnih kodeksa, društvenog ponašanja, građenja svoje vlastite zajednice na tim temeljima, na temeljima duboke pobožnosti. Dakle, džamija koja je utemeljena tako, najviše zaslužuje antakume tih, da u njoj klanjaš, da u njoj obavljaš namaz. Evo, da je, kako je ranije, u ranijem ajetu, kazano, održavaš, redovno održavaš i boriš se da svojim prisustvom ona živi, da ne umre kao gomila dobro poredanog, smisleno poredanog kamena. Ono što ovaj ajet ističe je također da džamiju čine ljudi koji u njoj klanjaju. Takvaluk je karakteristika ljudi, džematlija, ljudi koji dolaze u tu džamiju. Oni su na temelju vlastitog takvaluka i izgradili džamiju. Ti ljudi yuhibbuna an yatataharu, i te kako vole da se prečišćavaju. E, braćo moja i cijenjene sestre, imamo mi puno toga da čistimo. Svaki grijeh mrlja na duši. Koliko danas mrlja padne na našu dušu. Svaki dan, od ujutru kad se probudimo, do sutra kad se probudimo. I dnevnih i noćnih grijeha koji prljaju naše duše. Teoba jeste sredstvo za čišćenje, ali prije nego što upotrijebimo sredstvo, treba nam da hoćemo, da to želimo. A onda da to pređe u da to volim. U takvim džamijama koje su na tim osnovama i temeljima građene, dolaze i klanjaju i druže se i te džamije održavaju ljudi koji vole da se prečišćavaju te ovom. A Allah dželešanuhu njih voli. Te koji se redovno te ovom čiste i svoju dušu na taj način oplemenjuju. Da duboko je prožimajući onom iskrenom pobožnošću ili onim što se zove takva. Na našu žalost, a i to je dio realnosti muslimana u svijetu, ima džamija koje su građene na drugačijim temeljima, na drugačijim osnovama, sa drugačijim motivima, sa drugačijim ciljevima i u kojoj dolaze ljudi koji imaju sasvim drugačije namjere. Takva džamija je u ovim kuranskim ajtima i sure Teoba nazvana Mesdžidul Dirar. Dakle, džamija koja je napravljena da čini štetu, ba kufr, da se u njoj razvija i učvršćuje kufr. Vatafrikan bejnel muslimi. I si je razdor među muslimanima. Ba iri sadan li men harab Allah, da rasulahu min kabl. Da budu servis onima koji su dušmani i Allahu i njegovu poslaniku, i dini islamu i muslimanima. Nažalost, imate i takvih džamija u svijetu, i takvih aktivnosti, i takvih ljudi koji se time bave. Vidite koliko je, a čuli smo, hvala Bogu, jako puno lijepih, jako fini informacija na početku kako je osnovana, s kojim motivima, s kojim ciljem ova džamija. Da Allah dragi dadne da ti nijeti, ti ciljevi i ta svrha i ostanu u nijetu i aktivnostima oni koji će održavati ovu džamiju. To je presudno. Mi u hadijskim zbirkama imamo obično negdje na početku tih zbirki hadijs na čijem početku stoji innamel amalu bin nija. Da djelatnosti nečega što smo uradili, da se mjere spram nijeta, spram namjere, spram motiva
zbog koga smo nešto uradili. Ali ima još jedan hadis koji rijeđe citiram. Innama al-a'malu bi khawatimiha. Da se dijela mjere prema koncu, prema rezultatu, prema kraju. Šta bude na kraju? E, ovo je ono što smo dobili. Sa lijepim nijetom na početku dobili smo ovaj lijepi rezultat. Allah mubareku osom prvo džematlijama ovoga džemata, a onda i cijelo međlisu, pa hvala Bogu i muftistu time, ali i cijelo islamskoj zajednici što ima još jednu ovakvu džamiju, ovakav kompleks koji je u ideji, a onda i u potezu, i u akciji, i u ustrajnosti ljudi koji su s Božijom pomoći radi Allaha dragoga, radi takvaluka koji treba da se ovdje razvija, radi prečišćavanja nas kao griješnih ljudi u takvom prostoru, podigli, dakle, da Allah dželešanuhu dadne bereket u svemu ovome, da traje, da potraje sve dok su lijepi nijeti. Da u Kabuli, Rabbena taqabbal minna, inneke ente semiul alim, ja rabi u Kabuli svima, dakle, eto, hvala Bogu, na kraju će i naš uvaženi muftija, proglašavajući džamiju, naravno, vakufom, čestitati i ukupnoj cijeloj islamskoj zajednici. Hvala vam na saboru, selamu alejkum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salli ya Rabbi wa sallim. Allah lan nabi khairil bariya. Salli ya Rabbi wa sallim. Allah lan nabi khairil bariya. Qaddar al mawla sa'ada ودعاكم للعبادة هذه الحسنى زيادة زورة الهادي يا محمد صل يا ربي وسلم الله للنبي خير البنية صل يا ربي وسلم الله للنبي خير البرية صلواتي سلام ربي نبي غمبرات ويقا najboljega od stvorenja, putovođu Muhammeda. Salli ya Rabbi wa sallim. Allah len nebi khairil bariya. Salli ya Rabbi wa sallim. الله للنبي خير البرية صل يا ربي وسلم اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا
سلام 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 على بئر زمزم نصبنا الخيام خيام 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 وتحت الخيام رجال الكرام اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سلم اللهم صل على محمد على محمد يا رب صل عليه وسلم Zahvaljujemo se zaslaniku muftije Tuzlanskog, dr. Sead Efendi Seljupcu, na korisnim riječima i savjetima koje smo čuli i molimo Allaha Đelešanuhu da ga nagradi. Još jedan put izražavamo zadovoljstvo što je među nama poštovani muftija Banjalučki dr. Osman Efendija Kozlić, koji zajedno sa nama dijeli radost otvorenja ove džamije, a kao što smo to ranije istakli, danas je u svojstvu izaslanika Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Zamolit ćemo poštovanog muftiju da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم Neka je hvala uzvišenom Allahu i neka je salavat i selam na sve njegove poslanike i vjerovjesnike od Adema do Muhammeda alejsatu vesselam. Poštovane majke i sestre, draga braćo, eselamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Hvala Allahu koji je evo mene danas počastio da dođem iz Banja Luke i da vas poselamim prvo u ime vrhovnog poglavara Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Reisul Uleme, doktora Husejna Efendije Kavazovića, koji, hvala Allahu, ne može u isto vrijeme biti na više mjesta. Pa zato mora zadužiti nas muftije da putuju po ovoj našoj prelijepoj Bosni i Hercegovini. Prvo vam želim, dakle, prenijeti iskrene selame od njega. Drugo što želim kazati jeste moja je radost danas velika zato što sam u društvu mojih prijatelja, ne mogu reći bivši, jer su oni još uvijek moji prijatelji sa kojima se družim i od kojih i dan danas učim. Vi znate da sam ja ovdje proveo dugi niz godina u Behrambegovoj medresi i odavde od Tuzle do Podrinja i da znam svako selo i svaki zaseok, pa zato želim poselamiti ja, naravno, prvo domaćina Jasmin Efendiju, zatim Hafiza Ahmed Efendiju Huskanovića, zatim najstarijeg i najmudrijeg Hasan Efendiju Spahića, naravno Sead Efendiju Seljupca, pomoćnika muftije Tuzlanskog Vahide Efendije Fazlovića i današnjeg njegovog izaslanika, moje prijatelje Mensur Efendiju Husća, pomoćnika direktora Behrambegove medrese, Amira Karića, moje prijatelje, i Amira Sakića, moje mnogobrojne đake, a sada imame u Međususlamske zajednice Tuzla,
sve cijenjene tuzlanske imame, moga prijatelja Mirnesa Ajanovića, koga molim da poselami i prenese lično moje selame načelniku Tuzle Jasminu Imamoviću. S Mirnesom sam se nekada žestoko prepirao dok sam bio njegov kolega, ali od Mirnesa se imalo i ima uvijek šta naučiti. Naravno, selamim i šampiona Salku Zilđića, vidio sam da je i on pristigao. I sve vas, braćo i sestre, za danas sam odlučio da vas počastim jednim ajetom iz sure El-Maida, u kojem na Allah Đelešanuhu kaže sljedeće, istođu billah, ja juhe lezine amenu, alejkum enfusekum. O vjernici, pobrinite se za sebe. La yadurrukum men dalle idha ihtadaytum. Neće vam naškoditi, neće vam nauditi oni koji su zalutali ako vi budete na pravom putu. Ilallahi marjukum jamian. Svi ćete se Allahu jednoga dana vratiti i on će vas obavijestiti o onome što ste na ovom dunjaluku radila. Šta znači ova kratka i sažeta poruka iz ovog kuranskog ajeta kad nas uzvišeni Allah poziva riječima: o vi koji vjerujete, pobrinite se za sebe. Ja često imam priliku razgovarati u Banja Luci sa predstavnicima međunarodne zajednice koji navrate i kod mene, ambasadori Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Austrije, Turske i drugih zemalja. I posebno me zanima kad razgovaram sa njima da osluhnem ono što nas ponajviše zanima, hoće li oni nama pomoći. I znate šta sam zaključio? Oni nama neće pomoći na način na koji to mi od njih očekujemo. Oni očekuju da se mi držimo onoga što sam upravo sada citirao iz Kur'ana Kerima, da se mi sami pobrinemo za sebe. I da se ne brinemo, kako kaže Kur'an, o onima koji su zalutali ako mi budemo na pravom putu. Ja znam da vi čujete i slušate i možda se nekada i zabrinete kada neko iz ne manjeg BH entiteta nešto ružno izjavi što se vama ne sviđa. Naravno, ne sviđa se ni meni, s obzirom da ja tamo spavam i tamo živim više nego vama. Ali želim vam kazati da mi muslimani, a današnji dan je baš prilika da se na to posjetimo, ne trebamo puno brinuti. Naravno, trebamo voditi računa o tome, trebamo to pratiti, ali mi trebamo da brinemo o sebi, kao što Kur'an kaže. Jer to što neki, bez obzira kojem narodu pripadaju, kojoj vjerskoj tradiciji pripadaju, izjavljuju to što izjavljuju, to je njihov problem. Znate, ima jedan poznati arapski pjesnik Ševki koji je kazao u jednom stihu: innamel umemu ahlakun fa inuzahum zehebet ahlakuhum zehebu. Narode u životu drži moral. Iako oni skrenu s tvog puta, ako izgube moral, ako im propadne moral, propašće i oni. To što je neko prešao crvenu liniju, što je prešao granicu, to je njegov problem. Taj će propast i oni koji budu za njega glasali, koji budu njega slijedili, a mi trebamo da vodimo računa o sebi. Šta znači voditi računa o sebi, braćo i sestre? Izehtedejtum, kaže Allah, ako
vi budete na pravom putu, ako vi budete na hidajetu, ako vi budete, šta to znači? Vi, braćo i sestre, džemat je naša najveća vrijednost. Ali nemojte zaboraviti da je nas Allah naučio, da nam je Allah naredio, da kad klanjamo namaz, na svakom rekiatu moramo proučiti Fatihu, jel da? Pa i kad klanjamo u džematu i kad klanjamo sami, moramo reći Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Iako ja i ti možda negdje sami klanjamo namaz, Allah od tebe i od mene traži da kažemo uputi ne mene, uputi nas. Uputi nas. Uputi naš džemat. Uputi naš narod na pravi put. To znači da moramo izgraditi tu svoju svijest. I ne smijemo nikada kazati, braćo i sestre, da smo na pravom putu. Vidite, svaki dan, koliko puta klanjamo namaz, koliko rekiata ima jedan namaz, na svakom rekiatu mi tražimo da nas Allah uputi. Tražimo. Šta je to što trebamo čuvati, o čemu trebamo brinuti? Ja mislim da je to ono što muslimanski učenjaci zovu zaštićene vrijednosti u šerijatu. A to su din, vjera, hajat, život, akl, razum, mal i metak i nesl, porodica. Prvo je vjera. Zašto Allah uzvišeni od nas traži? I evo, kao što rekao, ovaj svečani trenutak danas ovdje je najbolja prilika da se opomenemo, da se prisjetimo, da se podsjetimo na našu osnovnu zadaću, a to je čuvanje dina. Znate, neki naši alimi s pravom riječ din, vjera, prevode kao dug. Mi ćemo za ovaj dug kojim nas je Allah počastio polagati račun na danu polaganja računa ili duga. Dakle, šta pod time podrazumijeva? Time želim reći, evo danas u moje lično ime kao muftija Banjalučki i kao izaslanik Rejsuleme poručiti svima vama i svima nama od Jasmine Efendije i ovim našim Ahmedijama, od Arifa Oruča i džematskog odbora i svih džematskih odbora i svima nama, braćo i sestre, koji sebe smatramo vjernicima, muslimanima. Moramo čuvati našu vjeru, odnosno našu vjersku tradiciju. Dobro je da smo čuli danas sa ove govornice da je ovaj džemat, hvala Bogu, kako i ime ove džamije kaže, takva, i evo spomenuo je Sead Efendija, Mesdžidun Usisa ale takva, sagrađen, postavljen na čvrste temelje. Da se ovdje svijet okuplja, da se ovdje sastavlja, da se ovdje druži, i to tako mora ostati. Braćo i sestre, najveće bogatstvo koje Bošnjaci imaju, to je njihova vjera, odnosno to je njihova duhovna tradicija. I želim poručiti posebno s onima koje sam naznačio, a to znači i meni koliko i vama, da je naša najveća obaveza da čuvamo ono što mi u islamskoj zajednici zovemo islamska tradicija Bošnjaka. Ono što smo mi radili, živjeli ovdje
ili način življenja vjere stotinama i stotinama godina ovdje na ovim prostorima. Ova kuća, kao i svaka Božja kuća, ne smije zatvarati vrata ni za koga. Kaže Dželaludin Rumi, poznati muslimanski mistik, pakao je ona kuća koja je bez prozora, suština je vjere u otvaranju prozora. Najveće bogatstvo, ponavljam, koje moramo čuvati, koje moramo štititi, upravo je naša duhovna tradicija, naš način življenja vjere i ne smijemo se nikada dijeliti, mi sebi taj luksuz ne smijemo dozvoliti, zato što nas je malo, da se dijelimo na ove, na one, na ovakve i onakve. I to je prvo o čemu treba brinuti. Drugo je život. A život se brine i o životu se brine tako što se vodi računa o zdravlju. Moramo, braćo i sestre, popravljati ono što treba ispravljati i popravljati. A šta to znači? To znači, nažalost, a desilo mi se to prije možda 15 dana ovdje u Tuzli, da se moja curica povrijedila ovdje negdje u blizini, slomila jedan prstić i ja je doveo na gradinu gore, stavio gips i morao platiti. Iako sam registrovani korisnik zdravstvenog osiguranja, ali u onom tamo entitetu. Moramo te stvari popravljati na način da u ovoj zemlji, na svakom pedlju, na svakom koraku, u svakom gradu, u svakom mjestu, kao što je to u civilizovanom svijetu, imamo pravo da se liječimo tamo gdje hoćemo. Bez obzira što sam u Banja Luci, ja imam pravo da se operišem, da se liječim gdje hoću. I to treba napraviti. I to je ono čime se trebaju baviti oni koji se bave politikom. Meni je drago kad čujem da se Srbin iz Banja Luke meni hvali kako će otići u Tuzlu da se pregleda kod kardiologa. A meni srce veliko. Zna on da u Tuzli ima dobri ljekara. To trebamo razvijati. Život. Dalje, akl, razum. Braćo i sestre, razum se čuva mektebom, obrazovanjem, naukom. I to je nešto što smo u zadnje vrijeme zapostavili. Moramo podići nivo svoga, kao što sam rekao malo prije, zdravstvenog sistema, ali i nivo obrazovanja koji u ovoj zemlji, nažalost, na niskim granama. Moramo se posvetiti tome i popravljati ono što treba popravljati. Mal i metak je zaštićena vrijednost u Allahovoj vjeri. Svakome se mora omogućiti da stiče halal zaradu, da stiče i metak i da onda bude u stanju da vakufi i da uvakufi u hajr, kao što su za ovaj hajr, za ovaj hajrat, za ovu prelijepu džamiju uvakufili, ako sam dobro upamtio, dvojica braće iz Podrinja, Durmić, koji su kupili zemlju i što kaže poslanik alejhi selatu ve selam, kupili sebi plac u džennetu. Kupili sebi kuću u džennetu. Ne samo sebi, nego za sve one i svoje porodice za koje će imati pravo da se zauzmu, da budu njihove šefađije. Zato je imetak i sticanje imetka jako važno, braćo i sestre. Zato je važno da razvijamo instituciju vakufa. Jako važno. I da Bošnjaci počnu oživljavati vakufe širom ove zemlje. Ali
na način da to ne budu samo džamije i mektebi, nego da to budu, ako Bog da, škole, domovi zdravlja, odgojno-obrazovne ustanove, azili za pse. Znate li da su naši ljudi, naši čestiti vakifi od prije nekoliko stotina godina na ovim krajevima i ovim područjima, kako kazuju čitabi i knjige, gradili azile za pse i životinje, zbrinjavali nezbrinute životinje? Ja apelujem na vas, Bošnjake, Muslimane ovdje, sklonite sa ulica pse lutalice. Sramota je i grehota prema životinjama, grehota. Sramota i grehota prema vladima, prema djeci, koja ne smiju hodati, koja ne smiju otići u prodavnicu, u školu. Sklonite kako znate. Tamo u onom manjem BH entitetu kojeg znamo često i ružiti, nema toga. Kako su to oni uradili, ja to ne znam. Ali tamo samo mačku možete vidjeti, ali cuku možete vidjeti samo na uzdi. Zadatak oni koji vode društvenu zajednicu jeste da vode računa o sigurnosti, o zdravlju ljudi, a ovako se to ne radi. To se mora uraditi. Još jednom čestitam iz sveg srca vakifima i ljudima koji su zajedno radili, evo sad neću ih možda sve nabrojati, ali evo spomenuo sam Arifa Oruča, drago mi je, on me je malo prije podsjetio da je porijeklom iz mog rodnog kraja, iz sela Bistrica, tamo blizu odakle sam ja rodom. On ima tamo jednog rođaka efendiju koji radi u Bosanskom Brodu, kod mene. I ja sam ubijeđen da će Arif Oruč i dalje služiti vama svima i čuvati naš obraz i ugled islamske zajednice i nas, Bošnjaka, Muslimana ovdje. Čestitam njemu i svim dobrim ljudima koji su sebe ugradili, svoj metak u ovo hajrli dijelo, u ovu džamiju, u ovo sve okolo što vidimo, i što su sebi, kako kaže Kur'an, obezbijedili nur, svjetlo koje će im svjetliti na sudnjem danu kada budu prelazili Sirat Ćupriju. A mi koji to još nismo uradili, mi ćemo se truditi da se, ako Bog da, na njih ugledamo i da krenemo njihovim putem i da ih zamolimo, ako nas smrt prije toga zatekne, da nas se sjete na sudnjem danu, pa da nas spase, može biti od džehennema ili kazne koja nas može tamo snaći. Vidim neki maše rukom, ali može svašta biti. Molim Allaha Đelešanuhu da njima u Kabuli njihovo dobro djelo, da sve vas koji ste strpljivo radili, gradili ovu džamiju, nagradi i čuvajte. Znate, jedno je sagraditi, drugo je očuvati. Nemojte dozvoliti da ovi objekti budu prazni. Neka se ovdje druži omladina, neka se ovdje klanja i badeti, neka se čini hajr djelo. U ime moje, lično ime, u ime Rejsul Leme, kao i zaslanik Rejsul Leme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein efendi Kavazovića, evo želim čestitati Mežlisu Islamske zajednice Tuzla, muftijstvu tuzlanskom i cijeloj islamskoj zajednici na ovakvom lijepom objektu. Hvala vam na strpljenju i neka vas Allah Đelešanu nagradi i čuva. Esselamu alaikum. Zahvaljujemo se izaslaniku Rejsul Lemi, muftiji Kozliću, na njegovoj sadržajnoj poruci i molim Allaha Đelešanu da ga nagradi za veliki trud koji ulaže za dobro naše zajednice, domovine i našeg naroda. Prije samog čina svečanog otvorenja džamije, ostalo nam je da proučimo ašere i dovu. Ašere će proučiti Nihad efendija,
a dovu za otvorenje džamije predsjednik izvršnog odbora Medžlisa Hasan Efendija Spahić. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannat kanat lahum jannatun firdaus nuzulan khalidina fiha khalidina fiha la yabghuna anha hawla قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي أتنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى ما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنا بالله وصدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي أمر خليله ببناء بيت الله وخصص بإمارة المساجد من آمن بالله ووفقنا باقتفاء آثار رسول الله Hvala uzvišenom koji zna sve nevidljivo i prema kome vode znaci vidljivog. Hvala svemogućem koji jeste od uvijek i za uvijek i kada nije bilo ni svoda nebeskog, ni noći tamne, ni okeana mirnog, ni planina visoknih, ni ravnica prostranih. On je dovoljan onome ko se pouzdaje u njega. On nagrađuje onog koji mu se zahvaljuje. Njegov put je islam, svjetlost za onoga ko svjetlo traži, mudrost za onoga koji duboko razmišlja, izbavljenje za onoga koji vjeruje. On je savjetnik,
staza sjajna i svjetiljka blistava i natjecalište plemenito i cilj uzvišeni i znak. Znak za onoga koji pažljivo promatra. Neka je hvala Allahu koji se visoko uzdigao moći svojom, a približio obiljem svojim. On je davalac nagrada i odlika svih i otklonitelj nevolja i tegoba svih. Zahvaljujemo mu na neprestanoj milosti njegovoj i obilnim blagodatima njegovim. Svemogući Bože, pomozi da ova džamija bude orijentir za njene džematlije, da nur njenih kandilja dopre do njihovih avlija, kuća, njihovih srca i umova. Bože, pomozi da nam ova džamija bude oaza mira, zanosnog zikra, pobožnosti i zadovoljstva, da bude rasadnik nauke, čestitosti i plemenitih ideja, da bude oaza šure i dogovaranja, iskazivanja zahvalnosti prema tebi uzvišenome i ujedinitelj srca mu'minskih. Molimo te, o Bože naš, da ova džamija bude na sudnjem danu svjedokom svima koji su pomogli njenu izgradnju. Da bude na ponos budućim generacijama koje će se sa zadovoljstvom prisjećati ove sretne generacije koja je gradila ovu džamiju i prizivati rahmet i makfiret za njih kod tebe uzvišenoga. Molimo te, o Bože naš, da ova džamija bude mjesto nadahnuća, inspiracija duhovne svježine, sreće i merhameta. Svemogući Bože, pomozi da ova džamija služi svojoj svrsi sve do sudnjega dana. Bože, ti si doista najbliži mu'minima i najspremniji pomoći onima koji se u te uzdaju. Ti nas vidiš u tajnovitostima našim, dosežeš sve što je u svijestima našim i znaš domašaje razuma naših. Bože, ako smo nemoćni izraziti traženje svoje ili sagledati potrebe svoje, uputi nas prema poboljšanju našem i upravi srca naša prema cilju ispravnom. Bože, udruži nas i ovu džamiju u radosti života, stalnosti, blagodati, ispunjavanju želja, uživanju zadovoljstva, blagodosti življenja, punoći mira u duši i darovima časti. Daruj nam, Bože, naklonost svoju i slobodi nas od pružanja ruku prema bilo kome drugom osim prema tebi. Kako su samo prostrane blagodati tvoje na svijetu ovom, a kako su one male spram blagodati svijeta onog. Bože, utječemo ti se da ne budemo siromasi u obilju tvom, da ne lutamo i pored upute tvoje, da ne budemo tlačeni i zlostavljani u carstvu tvome, a odredba pripada samo tebi. Bože uzvišeni, primi od nas ovo djelo, ovu ljepoticu koju su izgradili u ime tvoje džematlije Gornjih Čakovića i Vakifi i obilno ih nagradi iz svoje hazne. Rabbena atina fid dunja haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Rabbena la tuzigh qulubena ba'de idh hadaytana ve hab lana min ladunka rahme innaka antel vehhab. Rabbena zalamna anfusena ve illam taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel hasirin. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Drage džematlije, cijenjeni i poštovani gosti, sudionici ovog časnog i dostojanstvenog skupa, na kraju ove naše manifestacije, Allaha Dželešanuhu molimo za njegovu milost i uputu svima nama. Dozvolite mi da u ovom svečanom trenutku pozovem izaslanika Rejsul Uleme, uvaženog muftiju Osmana Efendiju Kozića, da u ovom trenutku primi ključ i ovu džamiju proglasi otvorenom i vakufom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Bujrum. Bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. U svojstvu izaslanika Rejsu Leme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Husein Efendije Kavazovića, a sukladno Ustavu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, normativnim aktima,
proglašavam džamiju u džematu Gornji Čaklović i vakufom i vlasništvom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Pozivam hadžiju Amira Mehića i hadžiju Arifa Oruča da im u ime islamske zajednice uručimo ključeve džamije da otključaju ovu lijepu džamiju, a mi da ih tekbirima ispratimo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, huwa Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Danas sam imao čast i zadovoljstvo do ime gradonačelnika Tuzle, gradskog vijeća, dakle svih građana Tuzle. Poželim dobrodošlicu svima nama, predstavnicima islamske zajednice, Tuzlacima, svim dragim gostima koji su došli na svečano otvaranje džamije koja je još jedan biser multikulturalnosti Tuzle i Bosne i Hercegovine. Imao sam priliku od samih početaka, od trenutka kada je ovdje bila ledina, učestvovati u gradnji džamije. Ideju dao Ari Horuć, koji je svojim doprinosom evo uspio da dođemo do objekta, odnosno islamskog centra, koji ne samo da je vjerski centar, nego i obrazovni, jer se ovdje gotovo svakodnevno mladi obučavaju kako da budu dobri ljudi, kako da se slone od poroka, od raznih iskušenja. Ovdje imamo i sportski centar, igraonicu za mlade, imamo i evo rekreacioni centar, druženje, džematlija i ono što je za ovu džamiju malo drugačiji odnos na ostale i ovo loše društveno-političko vrijeme gdje mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine, je teško zadržati džematlije u okviru džamata, gdje se manje ljudi, ne toliko, ali ipak manje u džamijama. U ovu džamiju dolaze iz drugih mjesnih zajednica Tuzle, dolaze iz drugih opština i to je za ovu džamiju zanimljivo. Džamija je na tunelu, danas smo više puta čuli. Znamo kada ulazimo u tunel, ulazimo u mrak, ulazimo u neizvjesnost, čekamo svjetlo na kraju tunela. Ova džamija je na tunelu, ona je iznad svega, ona nema neizvjesnosti prilikom ulaska u nju ili dolaska na ove prostore.
I evo, danas, dakle, kao predstavnik grada Tuzle, poželio sam svečano otvaranje. I imamo još jedan historijski spomenik, još jednu, evo, zaostavštinu za budućnost Bosne i Hercegovine u kulturološkom, nacionalnom, multinacionalnom smislu, vjerskom smislu, islamskom smislu, i ezan sa ove džamije će biti kulturno, nacionalno, multinacionalno, i opet ću reći vjersko-islamsko nasljeđe budućnosti Bosne i Hercegovine. Hvala Allahu Dželešanu na današnjem danu. Otvorili smo svečano džamiju Teuba u Gornjim Čakovićima. Uputili smo i upućujemo Allahu Dželešanu dove da nagradi sve one koji su zaslužni za izgradnju. Nadamo se ako voda u budućem vremenu da će, kao evo i do sada, što je u proteklom periodu ova džamija koristila stanovnicima, džematlijama, tako isto biti i u buduće. Zahvaljujem naravno Jasmin Efendi koje imamo ovdje, Arifu koji je predsjednik džamijskog odbora, i svim ostalim ljudima koji su evo danas i naravno svojim radom i danas i prije doprinijeli ovome džematu. Drago mi je što su bili zastanici i muftije našeg tutanskog i Risu Leme i jako puno uglednih ljudi kao i naših dragih džematija. Evo, pristala smo prelijepom otvorenju džamije u naselju Gornji Čakovići. Ovaj narod na ovaj način je dokazao da voli džamiju i da želi da imaju džamiju u svojoj blizini. Muslimani inače imaju obaveze klanjanja zajedničkih namaza, tako da je uistinu potrebna džamija u blizini domaćinstava u jednom džamatu. Džamiju su izgradili džematlije ovog naselja Gornji Čaklovići. Naravno, pridružili su im se vakifi. Molimo Allah Dželšanuhu da nagradi sve one koji su učestvovali u izgradnji, odnosno koji su pomogli organiziranje, ali i izgradnju džamije na bilo koji način. Ova džamija i ovaj kompleks gdje imamo prostor kako za djecu, tako i za omladinu i za odrasle, već služi svojoj svrsi u punom smislu te riječi, jer se generacije i generacije podučavaju sufari, Kur'anu, izvršavanju islamskih dužnosti. Molim Allah Dželšanuhu da nagradi sve one koji su učestvovali u izgradnji ove džamije. Bismillahirrahmanirrahim. Dijeleći zadovoljstvo i radost sa svim drugim koji su danas prisustvovali ovom lijepom činu, ističem da jedan ovakav objekat zajedno sa njegovim kompleksom predstavlja još jednu od jako lijepih dragocjenosti ove vrijednosti i ove vrste na području ne samo Medžlisa islamske zajednice Tuzla, nego i cijelog muftijstva. Obećava, dakle, što se tiče potencijala, jako je dobro urađena, kvalitetno urađena, kapacitetom iskorišten svaki, koliko smo mogli da vidimo, jel, na prilikom obilaska i na uvidu. Svaki centimetar je korisno iskorišten i dobro planiran. Ukoliko se nastavi sa ovako vrijednim aktivnostima kako je to do sad bilo, nadamo se da će u budućnosti ova parcela i ovaj plac poslužiti namjeni za koju je i namijenjena, ko Bog da, inšallahu teala, što naravno svi mi od srca želimo. Assalamu alaikum. Pa evo, drago mi je da sam danas ja, banjalučki muftija, u svojstvu izaslanika Reisu Leme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein Efendi Kavazovića, imao čast da
ovaj objekat, džamiju u Gornjim Čaklovićima, proglasim vakufom i vlasništvom Islamske zajednice i da prisustvujem zaista jednom lijepom svečanosti otvaranju ove džamije, koja će, ako Bog da, poslužiti svojoj svrsi, prije svega džematlijama džemata Gornji Čaklović i Sini Han, ali i cijelom međusu Islamske zajednice, odnosno cijeloj Islamskoj zajednici. Drago mi je da ova džamija ima lijepo ime, što znači teuba ili pokajanje, odnosno da je ova džamija osnovana, tako kažem, na lijepim temeljima i da je već, da su već zaživile aktivnosti koje svaka džamija treba da njeguje, a to je da, kako sam njen naziv kaže, da bude ona koja će skupljati, sakupljati, sabirati naš svijet, našu omladinu, koje će se ovdje u ovoj džamiji učiti vjeri, moralu, lijepom ponašanju i svemu tome. Tako da, evo, želim da ovaj objekat služi svojoj svrsi, da bude na ponos svima nama, Bošnjacima, muslimanima ovog kraja i cijeloj islamskoj zajednici. I naravno, čestitke, moje čestitke Jasmin Efendi i Arifu Oruču i svim dobrim, čestitim ljudima koji su uvakufili svoj imetak, svoj novac, svoje vrijeme da bi se ovaj hajli posao završio. Još jednom, najljepše čestitke Međusobne islamske zajednice Tuzla i islamskoj zajednici u cjelini, što su, evo, danas dobili još jedan ovako lijep objekt. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu dželle šanuhu koji nas je učinio muslimanima, koji nas je učinio braćom, koji nas je sastavio danas ovdje u džematu Čaklovići Gornji, da se zajednički radujemo i da podijelimo radost otvara džamije u ovom lijepom džematu i lijepoj džamiji nazvanom Teuba, nazvanom Pokajanje. Mi kao muslimani treba da se trudimo, da se vratimo i uvijek iznova da se vraćamo uzvišenom Allahu Dželešanu, da se vratimo pravome putu. Ova džamija definitivno to jeste, ova džamija, njen ima, njeni džematlije trude se na svaki mogući način da svojim džematlijama obezbijede lijep islamski i muslimanski način življenja i praktikovanja vjere islama. Danas su pokazali kako to rade prave džematlije, kako to rade pravi domaćini i uljepšali nam ovaj dan i pokazali su nam kako to zaista rade pravi muslimani. A molim uzvišenog Allaha Dželešanu da ih nagradi i učvrsti, da inšallah ustraju u ovom svom pozivu i da uvijek budu na raspolaganju svojoj braći i vjeri dini islamu.